Dobar vam dan u vijestima TV1. Francuska je uvijek podržavala i nastavit će pružati podršku Bosni i Hercegovini na putu ka NATO-u. Izjavio je ovo danas u Sarajevu francuski ministar odbrane Jean-Yves Le Drian. Sa ministrom odbrane Bosne i Hercegovine razgovarao je o budućoj saradnji dviju zemalja, a posjetio je i centar za obuku deminera u Rajlovcu. Francuska je uz Bosnu i Hercegovinu bila onda kada joj je bilo najteže, u ratu. Ta podrška nastavljena je i u miru. Istakao je ovo danas francuski ministar odbrane. Sa Zekerijahom Osmićem razgovarao je o nastavku saradnje između dvije zemlje. Drago mi je da sam danas imao ovaj susret sa ministrom odbrane, budući da ovdje već dugo vremena nije bio francuski ministar odbrane, pa smo u razgovoru koji smo imali razmijenili mišljenja o našoj saradnji, o nastavku naše bilateralne saradnje i zaključili smo da dobro radi ovaj centar za obuku za deminiranje. Uspostavljanje ovog centra koji su ministri danas posjetili pomogla je Republika Francuska. Francuski instruktori obučavali su BH deminere i ta saradnja bit će nastavljena i u budućnosti. Mi smo velika podrška Bosni i Hercegovini na njenom putu ka NATO-u. Mislim da je jako dobro da uz Bosnu i Hercegovinu budemo u miru kao što smo bili i u ratu. Raduje nas stalna saradnja koja se evo i stalno pojačava. Mi u svijetu sarađujemo u nekoliko mirovnih misija i veoma smo zadovoljni. Osim francuskog ministra, centar za obuku posjetila i delegacija ambasade Republike Francuske u Bosni i Hercegovini. Kako riješiti BH pitanje, odnosno uređenje Bosne i Hercegovine, bila je tema sesije Kruga 99. Rješenje su reforme i to prvo u federaciji naglašavaju. Naglašeno je i da na međunarodnu pomoć Bosna i Hercegovina ne može računati, stoga je potrebno da pomognemo sami sebi. Uvijek će postojati tendencija da se Republika Srpska odcijepi, smatra Marko Attila Hoare. Dodatno ohrabruje ponašanje Rusije koja se bez problema miješa u teritorijalni integritet drugih država, kao što je bio slučaj sa Ukrajinom dok Zapad nema moć i želju da to spriječi. Dodik može da očekiva sa ovakvom Rusijom da će dobiti neka potpor za svoju put do secesije. Ja vidim kao taj najveća opasnost da eventualno Republika Srpska proglašaju nezavisnost, a da dobije potporu od Rusija i od Srbije. Ističe da je uvijek bilo pitanje kako formirati odbranu Bosne i Hercegovine u koju će biti uključeni i Bošnjaci, i Srbi, i Hrvati. Te tri nacionalnosti, jedino su Bošnjaci kao uglavnom za Bosnu i Hercegovinu. Srbi kao velike većine nisu, oni su ne gledaju Bosnu kao svoju državu. A Hrvati kao malo više, ali ipak većina njih nisu za Bosnu i Hercegovinu. Smatra da su potrebne reforme koje treba početi provoditi prvo u federaciji. Teško se mogu provesti reforme na nivou države jer će predstavnici srpskog naroda taj proces zaustavljati. Ja samo mislim da smanjimo broj kantona da, ili do tri ili do peta. Da prije svega ne možemo samo dva kantona jer bi to bio doveo do treći entiteta, ali ako imamo samo tri kantona ili možda pet, to bi onda stvorio taj veliki kanton u sredini Bosne što bi uhvatio Tuzla, Sarajevo, Travnik, Zenica. Taj veliki kanton bio bi jezgro obnove Bosne i Hercegovine, ne bi se temeljio na nacionalnom ključu i znatno bi smanjio birokraciju, smatra Hoare. Nakon klanjanja podne namaza i učenje dove na platou Ajvatovice, danas je završena centralna svečanost kulturno-vjerske manifestacije 504. Danivi Ajvatovice. Konjanici i više hiljada vjernika iz Bosne i Hercegovine, ali i cijele Europe, pohodilo je podnožje planine Šuljage, 7 km od starog grada Prusca, nekadašnjeg Bjelograda. Nakon dva dana putovanja, nekoliko desetina konjanika koji su put Ajvas Dedine stijene krenuli iz svih dijelova Bosne i Hercegovine došli su na krajnje odredište. Konjanike je dočekalo nekoliko stotina vjernika. Svi zajedno sa Ajvatovice su poslali poruku mira i saosjećanja ljudima koji su protjerani iz svojih domova. Šaljemo poruku mira, ljubavi, suživota i tolerancije. I danas želimo da kažemo da se osjećamo sa onima koji su uplakani, koji su pomjereni iz svojih domova, čije su kuće, domovi i njive polja poplavljene. Tradicija Ajvatovice stara je više od 5 stoljeća. Ove godine uz tradicionalno učenje dove na Ajvatovici je pripremljen i prigodan kulturni i vjerski program. U svom historijskom toku Ajvatovica je bila zabranjivana,
a zatim dozvoljavana i ponovo uspostavljana. Njen značaj odavno je prevazišao u prostore Bosne i Hercegovine, čemu evo i ove godine svjedoči prisustvo vjernika muslimana iz raznih država. Legenda kaže da je čuveni prusački alim Ajvaz Dedo klanjao 40 sabah namaza, moleći Allaha Dželešanuhu da stanovnicima Prusca podari vodu. Klanjajući je zaspao i sanjao kako su se sudarila dva bijela ovna. Od siline tog sudara stijena se raspukla. Probudio se kraj raspukle stijene iz koje se pojavila voda. Od tada muslimani iz cijelog svijeta dolaze u Prusac i čuvaju od zaborava uspomenu na Ajvaz Dedinu molitvu. Ratni zločinac i haški osuđenik Dario Kordić dočekan je danas u rodnoj Busovači, gdje je priređeno i slavlje povodom njegovog izlaska iz zatvora. Kordića je dočekalo nekoliko stotina osoba. U i ispred crkve Svetog Ante prisustvovali su molitvi, a potom je na stadionu upriličeno druženje Kordića i njegovih pristalica, među kojima je i Dragan Čović, predsjednik HDZ-a. Kordić je u Srednju Bosnu danas došao prvi put nakon 1997. godine, kada je isporučen Haškom sudu. Optužen je za ratne zločine nad bošnjačkim stanovništvom u selu Ahmićina 25 godina zatvora, a nakon što je odslužio 2/3 kazne, pušten je na slobodu. Pištoljem naoružani muškarac ušao je jutros u sjedište Srpske napredne stranke u Beogradu, te prijeteći samoubistvom tražio sastanak sa stranačkim liderima. Krizna situacija je razriješena nakon što je ministar policije Srbije Nebojša Stefanović stigao u prostorije SNS-a zajedno sa šefom Beogradske policije, te su za sad neidentificiranog muškarca odgovorili od samoubistva. Nepoznati napadač starosti između 50 i 60 godina predao je pištolj, a ljekari su mu ukazali medicinsku pomoć. On je tražio razgovor s premijerom Vučićem i ministrom policije Stefanovićem. Vodili smo razgovore sa osobom koja je ušla sa oružjem prostorije stranke. Taj čovjek je ušao zbog različitih problema s kojima se susretao unazad nekoliko godina i rekao mi je da nije do sada imao povjerenja da te probleme iznese, tražio je razgovore sa nekim od ljudi iz rukovodstva Srpske napredne stranke. Stefanović je pojasnio da je muškarac nakon razgovora s njim i šefom Beogradske policije predao oružje, svjestan da to nije bio najbolji način da riješi probleme. Očekujem da će sad u ovog trenutka postupak biti normalan, sve ono što se dešava, da kažem, u skladu sa zakonom od ovog trenutka, ali, da kažem, nije bilo, on je nikome pretio, niko drugi nije bio ugrožen u jednom trenutku, da kažem, nije upućivao pretnje bilo kom trećem licu. Preliminarna istraga je pokazala da muškarac nije odranije poznat policiji i nema kriminalni dosije. Njega su s lica mjesta odvezla kola hitne pomoći, gdje će najvjerovatnije biti prebačen u psihijatrijsku bolnicu. Cijeli treći sprat zgrade na Novom Beogradu, u kojoj je sjedište SNS-a, bio je evakuisan. Već šesti dan vrši se opsežna akcija čišćenja sela Lazarat u Albaniji. Do sada je zaplijenjeno 100.000 sadnica indijske konoplje i više od 39 tona marihuane. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova Albanije navode da je pronađeno i više od 100 primjeraka automatskog oružja. Najmanje 18 pripadnika narkoklana je uhapšeno jer su tokom operacije pucali na policiju. Južnokorejski vojnik Lim ubio je 5, a ranio 7 svojih saboraca u pograničnoj regiji Gangwon. 7 ranjenih vojnika je hospitalizirano i nisu u životnoj opasnosti. Lim je i ranije bio na listi promatranih, međutim o motivima i uzrocima ovog napada još uvijek je rano govoriti. Vojnik je trenutno u bjekstvu i za njim se traga. Želio bih odmah na početku da kažem da Sjeverna Koreja nema nikakve veze sa ovim incidentom. Porodice žrtava ovog užasnog događaja će dobiti određenu pomoć. Papa Franjo osudio je svaku vrstu mučenja. Ekskomunicirao je italijansku mafiju te poručio da će svim snagama pružiti podršku borbi protiv organizovanog kriminala. Mladi žele da se bore protiv kriminala i to će jedino postići svojom vjerom, poručio je. Mučenje ljudi veoma je ozbiljna stvar i to je smrtni grijeh. Strogo osuđujem svaki vid mučenja. Sa ovim zlom se treba boriti, treba ga udaljiti, treba mu se reći ne.
Tradicionalnom 32. paradom sirena u Njujorku dočekano je ljeto. Ulicom Surf paradiralo je više od 1500 kostimiranih učesnika, a paradu je sa oduševljenjem pratilo više od 800.000 gledatelja. Među učesnicima je bio i načelnik Njujorka Bill de Blasio i njegova porodica. Riječ je o paradi koja se tradicionalno održava od 1983. godine u znak dobrodošlice ljetu. Vraćamo se u našu zemlju. U Sarajevu je održana prva biciklistička utrka Sarajevo Grand Prix. Više od 140 učesnika iz 20 zemalja svijeta krenuli su jutros u 11 sati sa startne pozicije ispred Gradske skupštine u istočnom Sarajevu, rutom dugom 140 km. Osim takmičara, među kojima je tim od 12 takmičara iz Bosne i Hercegovine, podršku ovoj utrci za mir dali su i čelni ljudi Tour de France, veliki broj drugih javnih ličnosti iz Francuske te nekadašnji velikani svjetskog biciklizma, šampioni Tour de France. Nama je trebala ova trka, ona će postati, nadamo se, tradicionalna, vozit će se Grand Prix Sarajeva i u buduće i nadam se svake godine da će se odavde iz Sarajeva, iz istočnog Sarajeva, slati poruke mira, solidarnosti i razumijevanja. Grad istočno Sarajevo samog početka podržava ovakvu jednu manifestaciju i to će činiti u buduće.